Osnovna škola Stari grad sa radom je počela 18. novembra 1965. godine kao potpuna osnovna škola. U više navrata menjala je nazive, bila je i četvrta osnovna, pa braća Ječmenica od 2003. godine ima naziv koji nosi danas. Ono što se nije menjalo svih prethodnih godina jeste kvalitet nastave koju pruža učenicima. U njoj su učili i Užičani koji su ostvarili velike rezultate na različitim poljima, danas afirmisani glumci, novinari, sportisti, naučnici. Među njima su Nebojša Vladimir Jojić, Ivan Bosiljčić, Miroslav Radošević, Nemanja Ranković, Tijana Maleš. I danas se škola može pohvaliti najpre činjenicom da je upisala jedno odeljenje prvog razreda više u odnosu na prethodne godine, a onda i brojnim projektima koji se u njoj realizuju. Projekat elektronski dnevnik, projekat digitalna učionica i projekat koji je trenutno u realizaciji, a odnosi se na rekonstrukciju objekta našeg izdvojenog odeljenja u Turici i očekujemo da će se to završiti po ugovornim obavezama. Škola trenutno broji oko 920 učenika bez preškolaca koji su raspoređeni u 4 grupe. Učenici su raspoređeni u 35 odeljenja, kao što rekao, plus 4 pripremne preškolske grupe. Imamo 2 izvorna odeljenja, Turicu i Volujac. I u Volujcu je nepodeljena škola, u Turici je četvrorazredna, ali zbog rekonstrukcije objekta u Turici imamo drugačiju organizaciju rada. Dok se ne završi rekonstrukcija, jer učenici 3. i 4. razreda pohađaju nastavu u matičnoj školi, a učenici 1. i 2. razreda pohađaju školu u studentskom centru u naselju Turici. Učenici konstantno beleže značajne rezultate na školskim i vanškolskim takmičenjima, a dan škole bio je povod da učestvuju na likovnom i literarnom konkursu na temu Deca su ukras sveta. Najboljima su predmetni nastavnici uručili nagrade za 1., 2. i 3. mesto, dok su predstavnici Fonda Karaklajić tradicionalno uručili edukativne naslove najboljem učeniku mlađih i starijih razreda. Takođe, u ime Fonda Anđa i Anđelko Pejić, Zoran Pejić uručio je nagradu 10-dnevni aranžman na Crnogorskom primorju učeniku Mateju Kneževiću, uspešnom sportisti i odličnom matematičaru. Posebna pažnja tokom svečanosti posvećena je i onim radnicima škole koji su u proteklih godinu dana otišli u penziju. Tradicionalno, rođendan je obeležen i programom učenika, ali i izložbom radova u holu škole.